Nakon asfaltirane novoprojektovane ulice od kraja Balkanske ulice do osnovne škole Predrag Deverđić, asfaltirana je ulica Bore Stankovića u Vranjskoj banji. Trenutno se završavaju radovi na asfaltiranju ulice Bore Stankovića od ulice Kralja Petra I. Oslobodioca do Balkanske ulice. Dužina saobraćajnice na kojoj se izvode radovi je 200 metara, saobraćajnica je promenjive širine od 4 do 6 metara. Vrednost radova je 1.600.000 dinara, a izvođač radova je građevinsko preduzeće PD. Asfaltiranjem ove ulice nastavljamo realizacijom komunalnog programa za ovu godinu. Asfaltiranjem i rekonstrukcijom lokalnih puteva nastavljamo dalje sa realizacijom komunalnog programa za ovu godinu, rekao je Sendić.